dakle osoba je dala COVID potvrdu od druge osobe. Samim time ovu potvrdu nećemo smatrati valjanom, dakle nad ovim osobom bit će potrebno izvršiti potvrdu. Evo, dobar dan, veliko mi je zadovoljstvo da ste došli u ovom broju, da vidimo kako zapravo ovaj naš sustav izdavanja EU digitalnih potvrda funkcionira na samom graničnom prijelazu. Jučer je puno hrvatskih građana izvadilo digitalne potvrde i to nam je veoma drago. Do ovog trenutka negdje oko 40.000 tih potvrdi je već izdano, od toga skoro 90% putem sustava e-građani. Znamo da postoji ova druga mogućnost preko, odnosno na poslovnicama Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Mislim da je ovo, osim što će pomoć olakšati kretanje ovoga ljeta, dobro pogotovo za populariziranje digitalnih usluga Vlade Republike Hrvatske, jer u jednom danu 40.000 ljudi koji su već pristupili sustavu e-građani, siguran sam da će i ova poruka potaknuti one koji se još nisu izvadili PIN i uvezali na sustav e-građani da će to učiniti.